Već treću nedjelju zaredom dobrovoljnim akcijama davanja krvi odaziva se veliki broj učesnika, pa u Crvenom krstu zahvaljuju svima na dosadašnjoj i budućoj saradnji. Odziv je fantastičan, došlo je 22, to sada 23, tako da je akcija odlična. Sljedeća akcija je 27. februara, tako da i dalje su negativne u manjku, tako da bi zamolio ovim putem sve koji dobrovoljni davaoci sa negativnom krvnom grupom da dođu da daju krv.